Wochenstrauss, manji grad u Njemačkoj, blizu češke granice. Sad idemo u Aldi. Ovdje se neko sanko. Sneg je mali, 10-ak centimetra. Nije strašno. Ovdje uvijek pada sneg. I kad ga nema u drugim delovima Njemačke, ovdje ga uvijek ima. Ovdje imamo 100 metra do Aldija. Tu pored Aldija je Rewe i DM. Ovo je kao glavni put. Ovo je kružni tok. Nürnberg, Praha. Mi idemo u Aldi. Idemo da vidimo šta ima u Aldi. Solidan Aldi, veliki. Nije neki mali. Evo, tamo je DM. A tamo je Rewe. Moramo da uzmemo kolica.